Primanja će od danas pristizati i korisnicima koji penzije dobijaju preko tekućih računa i onima koji ih dobijaju na kućnim adresama ili podižu na šalterima pošta. Iznosi na čekovima su isti kao i prilikom prethodne avgustovske isplate. Prosečna avgustovska penzija prema podatku koji je objavio Fond penzijskog invalidskog osiguranja iznosila je 30.952 dinara.